Brojni napadi na novinare, kako verbalni, tako i fizički, natjerali su predstavnike novinarskih kuća da ponovo zatraže svi zajedno da budu što više zaštićeni. Insistiraju i zvanično od novog saziva parlamenta da se već na prvoj redovnoj sjednici na dnevni red stavi izmjena krivičnog zakona i da napad na novinare bude tretiran kao napad na službeno lice, a sve kako bi bile pooštrene kazne i slučajevi napada brže rješavani. Ovo su većina stranaka koji su ušli u Narodnu skupštinu obećali u predizbornom periodu, opozicione stranke koje su i tada bile mnogo prije, a SNSD odmah nakon napada na našeg kolegu Vladimira Kovačevića. Tražimo da to svoje obećanje sada ispune i da promijene krivični zakon, iako su ga odbijali prethodnih godina, tokom kojih je klub novinara Banja Luka tražio ovako nešto. Podsjećam da je samo u Bosni i Hercegovini za posljednje dvije godine bio jedan pokušaj ubistva novinara Vladimira Kovačevića, 11 fizičkih napada i 13 eksplicitnih prijetnji smrću. Pokušaj ubistva novinara Vladimira Kovačevića sigurno predstavlja i jedan od najbrutalnijih napada na novinarsku profesiju. A podsjećamo, slučaj nije riješen jer je jedan od napadača i dalje u bjekstvu, s tim što još nije poznato ni ko su nalogodavci ovog napada. Što se tiče zahtjeva kluba novinara za izmjenom krivičnog zakona Republike Srpske, apsolutno je opravdan i mislim da moramo insistirati na tome. Mi smo do sada imali činjenicu da su raznorazni vršioci najviših dužnosti u Republici Srpskoj prečutno odobravali prijetnje novinarima i napade na novinare sa govornica najviših institucija, vrijeđali novinare. Tako da bojim se da isti ti treba sada da poslušaju naš zahtjev i promijene krivični zakon. Vidjet ćemo kako će to ići. Obećali su naravno u prethodnom periodu da će to uraditi. Predstavnici kluba novinara danas su poslanicima i budućim visokim zvaničnicima Vlade Republike Srpske podijelili bedževe sa natpisom Stop nasilju nad novinarima, kako bi i na ovaj način ukazali da je nužno izmijeniti krivični zakon zbog čestih napada na novinare.